nebeskim Sinom, no ipak kad je iskazan i neizmjeran čovjek od njega suđenja. Nepromjenjivo i nezmjenjivo postave su čovjek i bio sam uvijek križu, radi kad svih predao se na sveštini dejstva i turbi svih gospodina. Jer ti jedini Gospode Bože naš vladaš nebeskim i zemaljskim stvarima. Ti si nošen na prestolnik Jerujonskom, Gospod si Serafima, car si Izrael. Jedini si sveti u svetima počevaš, zato molim tebe jedinoga blagoga i gotovoga. Da sasluša, pogleda na mene grešnog i nepotrebnog slugu Tvoga i očisti moju dušu i srce od te savesti. I osposobi me silom svetoga duha Tvoga da obučemo blagoda sveštenstva. Prestane ovom svetom prestolu Tvom i svešteno dejstvo sa te prečistote vatre predosuda. Jer tebi prilazi klonivši glavu svojim, molim ti se da okreni lice Tvojeg, niti me odbaci deset Tvojeg. Nego mu dostati ja grešni i nedostojni sluga Tvoj prinesi moj dar. Jer si ti koji prinosi, koji prime i koji se razdaje Hrista Bože naš, tebi slavu Gospodinu. Sa bespočetnim te nosim, sve svetim i blagim,